Evropska unija dodjeljuje bespovratnu financijsku podršku za razvoj poljoprivrede. Više od 20 miliona evra dostupno je za modernizaciju poljoprivredno-prehrambenog sektora, nova radna mjesta i ekonomski oporavak od COVID-19. Koliko poljoprivredni proizvođači koriste sredstva i kakva su njihova iskustva? Agro Sailović iz Obudovca kod Šamca bavi se uzgojem svinja i ratarstvom više od 30 godina. Nova mehanizacija za obradu zemlje dobijena u okviru finansijske podrške Evropske unije povećala je količinu proizvedene stočne hrane. Troškovi su smanjeni. Nabavio sam nove priključke, nove radne mašine, ekstruder za soj, tako da očekujem da unaprijedim svoju proizvodnju i da dođem do nekog većeg profita nego što je to bilo u ranijim slučajevima. Sve veće interesovanje poljoprivrednih proizvođača za mogućnosti i uslove dodjele bespovratnih sredstava kao i za samu pripremu aplikacija. Podnosioci prijave moraju biti najmanje 2 godine registrovani prije prijave na ovaj javni poziv. Mogu dobiti od projekta od 30 do 300.000 konvertibilnih maraka, isključujući PDV, i trebali bi da imaju svoje novčano učešće od 20%. Individualna gazdinstva, pravna lica i jedinice lokalne samouprave podržani su sa više od 13 miliona evra od 2020. godine. Iskustva korisnika mogu pomoći budućim aplikantima da savladaju izazove poput pisanja poslovnih projekata i planova. Sredstva koja su apsolutno prilagođena našim potrebama, znači neko vodi računa o tome da zaista ti pozivi budu usklađeni za onim što zaista tržištu treba. Informacije o javnim pozivima dostupne su na internet stranicama Razvojnog programa Ujedinjenih nacija i Češke razvojne agencije koji uz Evropsku uniju sufinansiraju i provode projekat, kao i u Privrednoj komori u kojoj se održavaju informativne sesije. Informišemo primarne poljoprivredne proizvođače ovakvim javnim pozivima da mogu aplicirati i ostvariti pravo na bespovratna sredstva. Za razvoj poljoprivrede i ruralnih područja do kraja 2024. godine biće investirano više od 20 miliona evra u poljoprivredno-prehrambeni sektor, jačanje ekonomije, kao i institucija za uspješno upravljanje EU fondovima.